Jedan od vođa navijača Partizana, Miloš Radisavljević Kimi, uhapšen je u kafiću u centru Skoplja oko 14 časova. Njegov identitet potvrđen je na osnovu fotografija i priznanja. Za njim je raspisana međunarodna poternica zbog izdržavanja kazne zatvora i sumnje da je izvršio druga krivična dela. Identitet je utvrđen i potvrđen na osnovu fotografije i priznanja privedenog lica. Trenutno se razmatra modalitet ekstradicije imenovanog, o čemu će se izjasniti nadležni državni organi Makedonije u koordinaciji sa našim državnim organom. Radisavljević je pravosnažno osuđen na šestomesečnu kaznu zatvora zbog nasilničkog ponašanja, od čega je u pritvoru već proveo dva meseca. Pred Prvim osnovnim sudom u Beogradu u avgustu 2010. osuđen je na 16 meseci zatvora zbog nasilničkog ponašanja i ugrožavanja sigurnosti Brankice Stanković. U Insajderu je objavljeno koja su sve krivična dela počinile vođe navijača, a Radisavljević je bio jedan od predvodnika navijačke grupe Alcatraz. Apelacioni sud je, međutim, 11. jula 2011. ukinuo deo presude koji se odnosi na ugrožavanje sigurnosti novinarke B92 Brankice Stanković i naložio novo suđenje o tome. Radisavljević je optužen i za paljenje Beogradske Bajrakli džamije u martu 2004. godine. Posle prvostepene presude Radisavljević je pušten da se brani sa slobode do pravosnažnosti postupka i u tom periodu je napustio zemlju, a prema saznanjima B92 već je par meseci u Skoplju, a uhapšen je zbog nekoliko postupaka koji se protiv njega vode.